Policijskim uviđajima i protiv diverzionim pregledom utvrđeno je da je lažna dojava da se ispod vozila hitne pomoći kod Prijedorske bolnice nalazi eksplozivna naprava, potvrđeno je u Centru javne bezbjednosti Prijedor. Jutros oko 7 časova anonimno muško lice prijetećim porukama sa predznakom nacionalnog karaktera poručilo je da je postavljena eksplozivna naprava ispod sanitetskog vozila. Policijski službenici preduzimaju sve mjere u cilju pronalaženja počinioca ovog krivičnog djela. Odmah po zaprimljenoj prijavi na lice mjesta izašla je uviđajna ekipa Centra javne bezbjednosti Prijedor u saradnji sa postupajućim tužiocem, gdje su izvršili istražnu radnju uviđaj i protivdiverzioni pregled kako navedenog sanitarskog vozila, tako i ostalih vozila koji se zatekli, odnosno koji se nalazili na parking prostoru opšte bolnice Prijedor. Nakon izvršenog uviđaja i pomenutog protivdiverzionog pregleda utvrđeno je da se radi o prijavi lažog, odnosno krivičnom djelu, lažu prijavljivanje krivičnog djela, odnosno nije utvrđeno postojanje eksplozivne naprave ispod navedenih vozila.